Pratite pregled vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Ja sam Aleksandra Kenig. Srbija je odlična destinacija za kineske investicije, a kineske kompanije znaju za povlašćeni položaj Srbije na brojnim svetskim tržištima, rečeno je danas na sastanku predsjednika Srbije Tomislava Nikolića i čelnika kineske investicione grupe. U posljednje 3,5 godine Srbija je u saradnji sa domaćim i stranim kompanijama stvorila povoljan poslovni ambijent kako bi otvorila najbolje moguće uslove za priliv novih investicija, istakao je Nikolić. Premijer Srbije Aleksandar Vučić istakao je da Srbija neće nikome biti laka meta i da zato radi na jačanju svojih vojnih kapaciteta. Premijer Srbije je sa zamjenikom ruskog premijera Dmitrijem Rogozinom razgovarao o ekonomiji, a Rogozin je izjavio da postoji prostor za povećanje saradnje u poljoprivredi između Rusije i Srbije, a da se od 1. januara otvorio prozor saradnje i u građevinarstvu. Nova uredba o energetski zaštićenom kupcu usvojena krajem 2015. godine propisuje da pravo na besplatne kilovate električne energije ili besplatne količine gasa u zavisnosti od visine prihoda, a ovo pravo prošle godine u Gas Feromont ostvarilo je 18 kupaca, rekao je za Radio Televiziju Stara Pazova Milan Gavran, direktor Gas Feromonta. Po njegovim rečima, do sada ove godine ima 12 takvih kupaca prirodnog gasa. Status povlašćenog kupca struje i gasa u 2015. godini koristilo je oko 90.000 građana Srbije korisnika novčane socijalne pomoći i dečijeg dodatka, a procjene su da će u 2016. godini biti oko 200.000 i u republičkom budžetu za te namene je obezbeđeno oko 1.600.000.000 dinara. Zbog elektromontažnih radova na mreži sutra od 11 do 13 časova bez struje će biti čitavo naseljeno mesto Krnješevci, saopštila je Elektrodistribucija. Prošlogodišnje subvencije za ratarstvo koje 200.000 gazdinstava čeka mesecima počeće da se uplaćuju od ovog mjeseca zaključno sa martom. Ratari dobijaju 6.000 dinara subvencija po hektaru i po 3.000 za gorivo i đubrivo. Prošle godine ratari su za subvencije prijavili 1.500.000 hektara. Pomoć države zatražilo je i 30.000 gazdinstava više nego prethodne godine. Saobraćajno preduzeće Lasta Srem saopštilo je da će učenici srednjih škola sa teritorije opštine Stara Pazova koji putuju u Zemun i Beograd sa markicom za decembar moći da putuju od danas, zaključno sa 15. januarom. Učenici srednjih škola sa teritorije opštine koji putuju u Staru Pazovu i Inđiju će sa markicom za decembar moći da putuju do 15.1.2016. godine. Prodaja karata za drugu polovinu januara 2016. godine počinje 13. januara na svim prodajnim mestima Laste Srema. Vreme sutra tokom jutra oblačno sa kišom, potom slijedi razvedravanje pa će tokom dana biti sunčano i veoma toplo za ovo doba godine. Duvaće umeren do pojačan jugozapadni i zapadni vetar, do kraja dana u slabljenju. Maksimalna dnevna temperatura 13 stepeni Celzijusa. To bi bilo sve za ovo izdanje vesti. Hvala vam na pažnji i ostanite uz naš program. Doviđenja.